Ovdje ste na sajmu. Za koje ste profile radnika iskazali potrebu? Pretežno su vam potrebni profili radnici za montažu i proizvodnju PVC stolarije, a potrebni su mi radnici za završne građevinske radove, odnosno za fasadu, gipsane radove i sve molerske ostale. Koliko radnika vaša firma trenutno potražuje? 10, sad još nije tačno određeno, ali pa sigurno bar 5 od jednih i 5 od drugih. Da li je potrebna, recimo, odgovarajuća stručna sprema, mašin brava, recimo, ili tako nešto, ili je potrebno radnik koji se kasnije možda obuči kod vas? Konkretno za PVC stolariju, bar u Pirotu nema nekih sa iskustvom da možemo da tražimo neku određenu struku ili iskustvo, ali neophodno je znanje sa brusilicom, bušilicom i tim nekim osnovima.